Adnan Najalić i Miloš Lazović. Uživaj! Ruki gore, Milan! Ruki gore! Digni ruke! Digni ruke na glavu, na pravu. Kazni, Milane! Milane, ruki gore! Kazni, Juka! Da sad će ga tu. Ruki gore! Ruki gore, Milane! Ruki na pravu, Milane! Kazni, sad će. Imaju razlikom! Ajmo! Imaš. Uzmi mu leđe. Ajmo, uzmi mu leđe. Idemo. Ajmo, puške. Idemo na nogu, Milane, imate. Puši. Puši, Milane, samo nogu. Bravo! Skini, ne možeš tiši. Jutka! Dobro,